Na oraničnim poljima i u Šidskoj opštini primjetno su veće površine pod pšenicom u odnosu na ranije godine. U kakvom je trenutnom stanju vidjeli smo sa Zoricom Lilić, diplomiranim inženjerom zaštite bilja. Pšenica je u odličnom kondicionom stanju, znači u fazi vlatanja, početak cvetanja očekujemo za par dana, verovatno posle ovog kišnog perioda. Na ovoj tabli smo radili dva tretmana za suzbijanje prouzrokovača pepelnice i septorije rđe. Bilo je i prisustvo ovih virusa koje su prenele vaši. Izvršili su suzbijanje svih pomenutih navedenih patogena i štetočina. Treći tretman ćemo da radimo, znači početak cvetanja 5-10% cvetova kad počne da se otvara za suzbijanje prouzrokovača bolesti klasa pšenice, fuzarijuma, i to će biti vjerojatno posle ovog talasa kišnih perioda. Na pojedinim parcelama primjetna je bila i pojava žutila lista, kaže naša sagovornica. Na ovoj tabli jeste zaustavljeno, znači ovdje sam ja radila zajedno sa proizvođačom suzbijanje od početka i mi smo ovdje stopirali infekciju. Čekamo, pokrivena je list sa fungicidom u nastojećem periodu ovih kišnih padavina, ali čim stane morat će da se radi treći tretman. U daljem periodu vegetacije pšenice potrebno je da je ratari obilaze i vide kakve se promjene događaju, kažu naši stručnjaci.